društvo. Udruženje mladih lingvista i prevodilaca pokrenulo prvu internet prezentaciju, posvećenu promociji i afirmaciji bosanskog jezika. Za strance i BH dijasporu napravljen i multimedijalni set za učenje jezika. Poštovani gledaoci, s posebnom radošću najavljujem sljedeći prilog jer on govori o uspješnom primjeru promocije našeg domaćeg znanja uz pomoć internet tehnologija. Naime, Udruženje mladih lingvista i prevodilaca kreiralo je prvu web stranicu namijenjenu afirmaciji bosanskog jezika u zemlji i dijaspori. Na internetskoj stranici www.bosanski.ba sada svi zainteresirani mogu naći odgovore na mnoge jezičke nedoumice, posebno one koje se odnose na pravilno pisanje. Mladi lingvisti i prevodioci izradili su i poseban multimedijalni set koji će naročito biti koristan strancima kao praktičan alat za savladavanje osnova gramatike i pravopisa bosanskog jezika. Osnovni cilj Udruženja mladih lingvista i prevodilaca Bosne i Hercegovine je da što više razvijaju interesovanje za učenje bosanskog jezika. Zbog toga su pokrenuli i web-sajt www.bosanski.ba, nastao iz serije kurseva bosanskog jezika za strance, koji ovdje žive i rade, ali i potrebe da se objedine materijali za samostalno učenje jezika. Grupa studenata postdiplomskih studija, filologije i profesora uz podršku Federalnog ministarstva kulture i sporta kreirala je prvu internet prezentaciju bosanskog. Ono što je nama bio cilj jeste da omogućimo jednostavnije, brže i posebno zanimljivije učenje našeg jezika. Vi znate da za neke druge jezike na svijetu, recimo kao što su engleski i njemački, koji naravno imaju za sebe vlade koji podržavaju u tome, postoji izvanredni setovi za učenje tih jezika koji uključuju i audio materijal i video materijal i zaista zanimljive udžbenike. Mi to nemamo. Web stranica je izvrstan alat za učenje. Njeni posjetioci uz praktične materijale o gramatici i pravopisu te posebne vježbe mogu dobiti saznanja o historiji bosanskog jezika, pročitati stručne članke i naučne radove iz oblasti lingvistike. U udruženju procjenjuju da blizu 3 miliona ljudi u svijetu, uključujući Bosnu i Hercegovinu, trenutno govori bosanskim jezikom. Njih gotovo pola miliona je u dijaspori. Mladi lingvisti su stoga odlučili osmisliti i multimedijalni set koji nudi audio, video i pisane materijale i pionirski je korak u originalnoj prezentaciji učila za bosanski jezik. Set je skup materijala za učenje jezika. Podijelili smo ga u tri dijela. Prvi i najvažniji dio je čitanka. To su u stvari skupljeni tekstovi iz BH književnosti, iz novina, iz magazina. Veliki dio tekstova je u stvari sa interneta. Uz čitanku korisnicima seta, ali i posjetiocima web sajta, osiguran je gramatički kurs sa jednostavnim pitanjima, te kratak historijski priručnik o jeziku i historiji Bosne i Hercegovine. Udruženje mladih lingvista i prevodilaca objavljuje dvomjesečno elektronski časopis Lingvisti, koji sadrži naučno-istraživačke radove članova. Među značajne uspjehe Udruženja mladih lingvista i prevodilaca ubraja se i izvanredan doprinos u provođenju na bosanski 2 kompjuterska programa, Windows Vista i Microsoft Office 2007. Američka korporacija Microsoft im je zbog toga uručila posebno priznanje.